Kraj za Šolca, udarne vesti iz Nemačke. Poslanici socijaldemokratske partije u Bundestagu izjasnili su se na internom sastanku da njihov kandidat za kancelara na februarskim vanrednim izborima u Nemačkoj treba da bude ministar odbrane Boris Pistorius, a ne sadašnji Olaf Scholz. Objavio je Spiegel. Hrišćansko-demokratska unija i njena sestrinska Hrišćansko-socijalna unija trenutno imaju ubedljivu prednost u anketama jer ih podržava 32% birača, a njihov kandidat za kancelara gotovo sigurno će biti Friedrich Merz. Na drugom mestu alternativa za Nemačku sa 19, a socijalisti su tek treći sa 16. Kako prenosi Spiegel, poslanici SPD-a su se pridružili lokalnim i regionalnim političarima u izražavanju sumnju Šolcove šanse da uspe na izborima i pozvali su Pistoriusa da preuzme voduću ulogu u kampanji. Većina prisutnih na sastanku smatrale da SPD sa Šolcom ne bi mogla da postigne respektabilan rezultat na izborima i smatrali su da u trku mora da se uključi Pistorius. Pre ovog sastanka više regionalnih lidera otvoreno je pozvalo Pistoriusa da zameni Šolca. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.